U pokretu za naš grad kažu da je zbog loše finansijske situacije u gradu u proteklom periodu i nemogućnosti da se servisiraju tekuće obaveze trpelo komunalno uređenje prigradskih i seoskih mesnih zajednica. Sada, kada su gradske financije konsolidovane i postignuta stabilnost budžeta, stvorili su se uslovi za uređenje prigradskih i seoskih sredina. Pokret za naš grad se od osnivanja zalaže za ravnomerni razvoj grada, pa će i u narednom periodu to biti njihovi prioriteti. Pokret za naš grad će insistirati da u rebalansu gradskog budžeta budu opredeljena sredstva, ne neka velika sredstva, da bi se odradilo do kraja građevinske sezone ono što je moguće, a tiče se putne infrastrukture, ali posebno ćemo insistirati da u budžetu za 2016. godinu budu opredeljena značajna sredstva za realizaciju putne infrastrukture u prigradskim mesnim zajednicima i selima i u gradu gde nema toliko problema. Smatramo da je to nešto, jedan od strateških ciljeva, ne samo pokreta, nego mislimo i grada. U pokretu za sada još uvek ne mogu da preciziraju koliko će iz gradskog budžeta biti opredeljeno za komunalno uređenje, ali kažu da to neće biti mala sredstva. Također očekuju i pomoć od Evropske banke za obnovu i razvoj, koja ima fondove upravo za komunalno uređenje lokalnih sredina.